Želim noćas sa vama razgovarati, ponavljam ono što sam rekao prošli put, pa ste mi uvažili, pa smo imali interakciju, nekoliko vas je postavljalo pitanje i zaustavilo me u sred predavanja, to je ono što ja zaista volim. Dakle, ja ne volim ex katedra predavanja, jesam ja univerzitetski profesor, ali tu je na stranu. Moji studenti svaki put prekinu kad god im ima nešto nejasno i tako dalje. Dakle, moram otvoriti komunikaciju. Znate zašto? Zato što analizirajući život Muhammeda alejhi selatu ve selama, ja sam vidio da je Muhammed alejhi selam najmanje što je Muhammed alejhi selam radio, bilo je šta? Da drži predavanja svojim ashabima. Ovo vam malo čudno zvuči. Najmanje ćete u sirama i u hadisima Muhammed alejhi selatu ve selama naći situacija gdje je pejgamber alejhi selatu ve selam s jedne strane je sad ekstra pametan, ovi s druge strane svi moraju sjediti, šuti i slušati. Ogromna većina hadisa i kompletna sira su interakcija. Poslanik je na iftaru, pa se nešto kaže, poslanik je na putovanju, poslanik je u bici ako hoćete, poslanik je u svojoj kući, poslanik alejhi selam izlazi iz džamije pa ljudi oko njega. A šta vam to govori? To vam govori da je islam prirodna životna vjera. Predavanje je vještačka kategorija. Ja sam duboko uvjeren da je neko od vas dobio priliku ili sada da dođe, da uzme mikrofon da bi govorio bolje od mene. Bilo mi žao što je Smaja Efendija prekinuo, rekao baš lijepo priča, ja se obradovao, rekao neću morati ništa ni govoriti, evo rekao tamo. Jer više volim slušati nego pričati, ali nešto mi se u zadnje vrijeme ne da u tome. O čemu ćemo noćas pričati? Govorit ćemo o susretu iskušenjima. Susret iskušenjima. Ali prije nego što počnemo razgovarati o tome, ja moram uraditi jedno anketiranje, moram jedan test uraditi. Pa ću vas zamoliti da mi sada digne ruku onaj od vas koji je imao priliku da bude na raftingu. Svejedno, bilo na Uni, bilo na Neretvi. Neka digne ruku, koji je od vas bio na raftingu? Evo ja sam bio. Dalje, dobro, dvoje, troje, samo, wow, troje, četvero. Dobro, samo četvero, jedna mala sjeka, tamo čestitam i ona je budućnost naša. E dobro, vi ostali živi, zdravi bili, ne znate koliko halal blagodat ovog svijeta ste do sad propustili. Što ste je propustili, ja ne znam, to vi morate sami sebe zapitati, a moj vam je savjet da prva prilika čim stignete, požurite, organizujte se, uplate sebi rafting, da vidite kolike je blagodati Allah Đelešanu podario čovjeku muslimanu, da uživa u njima i ako hoćete da zahvaljuje Allahu Đelešanu na tim blagodatima koje mu je podario. Dakle, ne govorim vam da odijete u diskač, nisam vas o tome pitao, ja vam govorim o raftingu. Spuštanjen iz prelijepe bosanske rijeke, izaberte hoćete Lunu ili Neretvu, svejedno, ili Vrbas, ali morate imati to iskustvo sa sobom. Žao mi je što vas većina nema to iskustvo, ali ja vam onda sad moram prenijeti. Znate li šta se prvo uradi kada vas dovuku na destinaciju gore? A obično destinacija ide što bliže izvoru. Šta je prvo što urade rafteri kada već imaju sa sobom kandidata na čamcu? Šta im kažu? Ne garantujemo ti ništa. Dobro. Slabo bi ko organizovao rafting, jer ne do Boga, ako izgubite jednog čovjeka, vi ste odgovorni, bez obzira šta rekli. Dakle, taj čovjek je vaša odgovornost. Prvo što se dešava na početku putovanja jeste da vam osobe koje su odgovorne za vas pojasne pravila. Ukažu vam na kućni red. Ukažu vam na pravila igre. I ta pravila moraju postojati svugdje. Ne do vam, dragi Allah, da budete na raftingu, kao što je mene iskušao Allah Đelešanu u prošle godine, pa na Uni, fino, lijepo mi sjeli u čamac i mi jedna bosanska ekipa i tu se desio jedan turski profesor sa svojim učenicima. A njegovi učenici slijepo slušaju svog šeha, svog hođu. I džabavaj naš rafter govori, slušajte mene šta govorim, ja znam rijeku, da stvar bude gora, ovaj turski šeh ima iskustvo raftinga po turskim rijekama i on se pravi pametan. I u jednom trenutku smo mi u sredu one imali brod sa dva kapetana. Naš trafter govori jedno, turski hođa govori drugo. Naš govori veslaj desno, ovaj govori veslaj lijevo. Jedni mi veslamo desno, ovi veslaju lijevo. Bog jedini zna koliko puta smo se prevrnuli. Ali ova djeca slušaju svog šeha. Oni slušaju svog hođu.
Na jednom čamcu. Hođa u smislu profesor, šejh. I slijepo ga slušaju. Bez obzira što hođa nema pojma šta je una. Bez obzira što je sedra preoštra. Ne do Bog kad se malo zakačiš, odmah te sjeći. Kućni red. Pravilo broj 1. Uvijek i svugdje. Ako neko počne kršiti kućni red, znajte, eto vam haosa na čamcu. Može on biti hafiz Kur'ana kao što je bio ovaj šejh, ali on sve vrijeme u stvari proizvodi šta? Samo haos. Pravilo broj 1, dakle, koje vam odmah kažu na početku, morate poštovati kućni red. Morate poštovati pravila. U slučaju da ne budete poštovali pravila, sve nas ugrožavate. Ne samo sebe, nego sve nas ugrožavate jer ne znamo gdje idete. A druga stvar, odmah na početku, kažu vam, slušajte, ova je rijeka dobra, ali imat ćete 3, 4, 5 brzaka. I u tim brzacima morate biti posebno pažljivi, morate biti posebno oprezni ako hoćete da hajirli siđemo, da dođemo do konjica, odnosno da dođemo do bosanske krupe ako ste već na uni. Kakve veze ovo ima sa islamom? Pa zar ne vidite da nam je Allah Đelešanu na ovom raftingu, dunjalučkom raftingu, kad smo potekli, kad smo krenuli od maminog stomaka, pa došli na dunjaluk, pa plovimo kroz život, pa nas čeka mirna luka na kaburu. Zar ne prepoznajete da nam je Allah Đelešanu dao pravila koja moramo poštovati? Ako poštujemo ta pravila, blago nama. Ide čamac uredno, mi uživamo, sigurni, stabilni i smijete se drugim ljudima koji se prevrću. Zašto se prevrću u životu? Zato što ne slušaju svog kapetana, ne slušaju svog glavnog imama, ne slušaju ovog, ne slušaju komandanta u vojsci, ne slušaju ovo. Vi sigurni, vi s osmijehom prolazite kroz najteže brzake, poštujete pravila, a ovi drugi se prevrću zbog svoje odluke, zbog svoje volje. Allah Đelešanu nam je dao pravila u okviru dini islama i alhamdulillah, vi to znate kroz svom životu. Kad ih poštujete, blago vama. Onog trenutka kad odustanete od njih, kad hoćete vi neke svoje životne egzibicije izvoditi sa svojim životom, jer vi ste kapetan svog broda, vi imate puno pravo da radite šta hoćete, čim počinete egzibicije izvoditi, znate šta se dešava. Eto vam belaja. Jer Allah zna rijeku života, On je stvorio, On zna svaki detalj. A mi na svoju ruku nešto uradimo, e zato nam se čamci prevrću, zato svjedočimo sve ovo što svjedočimo i tako dalje. Ovdje dolazimo sada do fenomena Allahovog obećanja. Vjerujete li vi Allahu Đelešanu? Ne pitam vjerujete li u Allaha Đelešanu, pitam vjerujete li Allahu Đelešanu? Mi kažemo vjerujemo. Dobro. Kako i koliko vjerujete? Pitali Dževada Karahasa, ne vjeruješ li u Boga? Pa kaže počesto. Počesto. Kad mi treba, vjerujem, a ovo ostalo i tako dalje. Allah Đelešanu u Kur'anu više kur'anskih ajeta obećava vjernicima šta? Iskušenja. Slušajte, to nije prijetnja, to je obećanje. Allah nam obećava da će nas iskušavati na ovom svijetu. Ako uzmete Kur'an da čitate, onda ćete moći vidjeti više kur'anskih ajeta gdje Allah Đelešanu obećava. Evo, primjer radi u suri Al-Bekare, 155. ajete, imate gdje Allah Đelešanu kaže لَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْسِمْ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ ulaike alehim salavatullahi alehim wa ulaike humul muhtedun. U ovom ajetu, u suri Bekare, Allah Đelešanu svakoj duši obećava, pazite sada, djelić iskušenja, bišejin, samo jednu mrvicu iskušenja Allah obećava. Ne potpuno, nego samo jedan djelić iskušenja. Ali ja vama pričam o iskušenjima, nisam vam rekao sama riječ iskušenje šta znači. Znate li vi šta znači iskušenje? Sama riječ, odakle potiče, koje je njeno izvorno značenje, kakva je njena filozofija, kakav je njen smisao uopće. Stalno, pune su nam usta, iskušenje ovo, iskušenje ono, iskušenje ovako, iskušenje onako. Šta je iskušenje?
Jeste razmišljali o tome? Ja ih imam. Svako od vas ih ima. Ali moje iskušenje nije vaše iskušenje. Vaše iskušenje nije moje iskušenje. A svako od nas ima svoje iskušenje. Allah nam je obećao, ne zaboravite. I nerođeno dijete će imati iskušenja. Još nije ni došlo među nas, znajete da ga čekaju iskušenja. A mi šta mi želimo? Rahatluk. Hoćemo mi da budemo sa što manje iskušenja. Allah obećava jedno, a mi želimo potpuno suprotno. Šta je iskušenje? Za iskušenje u arapskom jeziku se koristi riječ fitna. Jedna od riječi. Ali riječ fitna je posebno dragocjena zato što možete razumjeti svu suštinu procesa. Znate li vi šta je fitna? Arapi kada kopaju zlato, pa nađu grudu zlata, svaki put koji od vas traži zlato zna da uvijek imate grudu zlata i imate takozvanu jalovinu uz nju. Dakle, imate otpadak. Kako se razdjeljuje jedno od drugog? Fitnom. Uzmijete to zlato i stavite ga na vatru. Kad ga stavite na vatru, onda se dešava šta? Razdvaja se. Jalovina se topi, propada, nestaje, zlato se topi i ono se skoncentriše. Sve sam vam rekao. Ništa vam više ne treba. Svaki put kad ste u iskušenju, Allah Đelešanuhu želi da vi potvrdite, nemojte griješiti da Allah Đelešanuhu treba da vidi kako ćete vi reagovati. Allah Đelešanuhu zna onda prije nek što vas je stvorio, zna kako ćete reagovati. Allah Đelešanuhu želi da vi potvrdite kako ćete reagovati. I to vam je suština fitne. Odnosno, koliko u svakoj situaciji imate zlata u sebi, a koliko imate onog lošeg, onih natruha, one jalovine, onog što ne valja. Molim vas, to se ne može razdvojiti bez vatre. Treba vam vatra. Treba da vas prži. E te kad vas prži, kad se počnete peći, tek onda propada ono što ne valja, a ostaje ono što valja. U rahatluku su, davno je rečeno, misli su plitke, duh je beznačajan. Vi kad ste rahat, nemate vi tu puno neke ni energije, ni dinamike i tako dalje. Ali kad vas pritisne, kada dođete u iskušenje, onda čovjek cijelim svojim bićem se naprosto bori, otima i tako dalje. Pazite sada ovo. U jednom od hadisa koji ste već čuli već ranije, Muhammed a.s. direktno opisuje sve nas. Pa kaže, ljudi su poput metala. Pazite. Ljudi su poput metala. A onda dalje pojašnjava. Najbolji u džahilijetu su najbolji u islamu. Šta vam to govori? Jeste li razmišljali o tom hadisu ikada? Svi metali imaju problem kad se vade rude, uvijek imate primjese. I svi moraju proći separaciju. Moraju proći iskušenja, fitnu. Mora se razdvojiti ono što je čisto, ono što nije. Naš najveći problem je što imamo uporno tendenciju da neki ljudi dolaze do izražaja, a neki se potiskuju kao beznačajni. Po hadisu Muhammeda alejhi salatu vesselama, kogod od vas sebe ocjeni kao beznačajnog, učinio je zulum sebi. Ja ne kažem da ste vi zlato, ali nemojte mi reći da aluminij ne vrijedi ništa, da srebro ne vrijedi ništa. Jeste li razmišljali koja ste kategorija? Jeste li razmišljali o tome? Smijete li sebi priznati koja ste kategorija metala? Još bolje. Smijete li sebi priznati koliko imate jalovine u svojoj duši, a koliko imate onog pravog, kvalitetnog, s čim ćete doći pred Allaha Đelešanu? Jeste li razmišljali o tome? Kako razdvajate? Šta je to što je stvarno vrijedno u vama, a šta je to što je šminka? Samo šminka. U malo prije spomenutom hadisu gdje pejgamber Muhammed a.s. govori da su najbolji ljudi u džahilijetu, najbolji u islamu, govori šta u stvari? Da mahanje nekih ljudi sa islamom je samo zastava, to je folklor. Nije to suština. Suština je vaš kvalitet koji nosite. Odnosno kvalitet onog nekog prolaznika koji još uvijek ne posti,
zato što nije shvatio stvari. Ili sjedi u svojoj kući, ne posti uopće, jako je kvalitetan. Samo nije do njega još došlo svjetlo upute, nije se pronašao, nije prepoznao to. Za nas je vrlo važno da prepoznamo svoj kvalitet, a ne možete ga prepoznati bez iskušenja. Iskušenja nam naprosto trebaju da bismo došli do toga, da bismo se osvijestili, da bismo otrijeznili i naprosto da bi vidjeli s čim raspolažemo i tako dalje. Sjetite se Hazreti Omera. Kakav je Hazreti Omer bio prije Islama? Eno, svaku noć imate seriju. Jel bio jako pametan? Jeste. Jel bio oštruman? Jeste. Jel bio retoričan? Jeste. Jel bio fizički jak? Jeste. Jel bio ljut? Jeste. Jel bio hrabar? Jeste. Je li išta od toga izgubio kad je prešao na islam? Nije. A šta nam vrijedi kada čovjek niti je pametan, niti je fizički se razvio, niti je ekonomski ojačao, ništa nije uradio na sebi, nema nikakvog realnog kvaliteta iza sebe i misli da će prihvatanjem islama, odnosno svojim mahanjem islamom, riješiti sve priče? Jel vi mislite da je to suština? Imate pravo da mislite, ali nemojte griješiti. Nemojte griješiti, živi bili, jer pitanje iskušenja je fundamentalno pitanje. Hajmo u edukaciju, područje koje je moje matično područje. Imate u jednom hadisu, se kaže, Muhammed a.s. vrlo jasno govori da Allah Đelešanu iskušava svog roba spram ljubavi prema njemu. Koliko koga voli, toliko ga iskušava. Pa onda kaže, najveća iskušenja su imali ko? Poslanici. Pa poslije njih su imali iskušenja sljedeći ljudi po vrijednosti. Pa poslije njih sljedeći po vrijednosti. Ko ima najmanje iskušenja? Ljudi koji imaju najmanje vrijednosti. I sad mi imamo veliki belaj. Kako ovo razumjeti? Kako ovo shvatiti? Šta to znači? Čekaj, ba, ako me Allah voli, znači treba da me na belaj stavi, jel? Ko bi prihvatio islam na ovoj matrici? Jeste li razmišljali o tome? Ovo je problem. Kad djeci govorite o ovom, djeca po prirodi, pazite, ja po prirodi bježim od belaja, bježim od iskušenja, ja hoću rahat život, hoću rahat, da mi je sve. Kakvi belaji? Ne trebaju mi belaji. Allah mi obećava belaje, a ja želim rahat život. Odmah nešto ne valja. Hajdemo u školu. Kada dobar nastavnik primijeti kod djeteta talenat iz matematike, šta radi? Jel on ostavi to dijete, pusti ga, ili ga uzme pa mu počne davati dodatne zadatke? Počne mu davati dodatne zadatke. Počne ga opterećavati. Kada dobar nastavnik, profesor bosanskog jezika, vidi kod djeteta talenat za jezikom ili za poezijom, šta radi? Jel ga zapostavi? Stavi ga u zadnju klupu, kaže, biš mali tamo. Ili ga forsira? Forsira ga, ljudi moji. Zašto ga forsira? Zato što želi da njegov kvalitet što više dođe do izražaja. Hajmo dalje. Ako neko od vas ili neko od vaše djece trenira neki sport, šta radi njegov trener? Ili ga pusti, hajde mali, u slačioncu sjedi. Ili vam uzme dijete pa ga optereći, pa ga optereći, pa ga optereći. I što on njega više opterećuje, tako vi vidite da vaše dijete sve više, ili vi konkretno, sve više napredujete. To vam je filozofija iskušenja. Tako Allah Đelešanu, kada neki rob pokaže kvalitet, prvo što mu slijedi poslije toga je iskušenje. Da se vidi koliko ima to kvaliteta u njemu. Pa ako položi jedan ispit, eto mu još jednog zadatka. Pa tamo on položi taj ispit, eto ga još novi. Pa i taj položi, jasno vam je, do kabura. Do kabura. Što god vi više ispita polažete, što bolje ispite polažete, sve vam teži tereti se spremaju i sve vam teže iskušenje dolazi. Sunetullah i hikmetullah. Božji zakon na zemlji, ali nemojte da se prepadate toga. Momak, kad ne može uraditi ni jedan sklek, pa ga trener izvježba, pa on konačno uradi taj sklek, prelomi, kaže i vidi ja mogu. Kad neko od naših džematlija prelomi pa počne dolaz na džumu ili na bajram, ili prvi put uđe u džamiju, kaže ja mogu klanjati. Šta se onda dešava?
on naprosto narasta. Kaže, ja to mogu. Vidi koliko ja imam snage u sebi. Vidi koliko ja šta mogu. I onda mu trener kaže, dobro, jedan si uradio, hajde sutra dva. I onda on uradi dva. Njegov trener je sretan. Ali ko je najsretniji u ovoj priči? Mladić, momak koji uspijeva. E tako svaki vjernik, kada položi ispit, što smo mi sretni na iftaru? Pogotovo ko ima šećernu bolest, recimo, ili neko ko ima bolest pa hoće da posti. Pa njegova sreća je duplo veća nego kod nas zdravih koji nemamo taj teret. Jer on zna šta mu znači kad ga glad napadne pa mora jesti, a on izdrži i tako dalje. I on je posebno sretan zato što, hvala Allahu Đelešanu, ima damara, ima energije u sebi, pa može izdržati to. Tako da naša sreća, kada nas Allah Đelešanu iskuša, a mi položimo ispit, je velika sreća i to je u stvari ljepota života. To je ljepota življenja. U ajetu koji smo proučili na početku, Allah Đelešanu nam govori, obećava da će nas iskušati. Rekao sam vam odmah da je rekao samo sa djelićem straha. Ha. Ima li neko od vas da se ne boji? Svi se mi bojimo nečega. Svi se mi bojimo nečega. Ako ništa nisa defendi, nam pala žena sigurno, pa je odmah prešao glavom, pa vam je bio krenuo da kaže, pa onda sjeti se, ima li... Allah Đelešanu obećava da će nas iskušati sa djelićima straha. Hvala Allah, neće nas sa potpunim strahom iskušati. Znate zašto? Da nas iskuša sa potpunim strahom, mi bismo pocrkali odmah. Nema roba koji bi mogao to izdržati. Nego Allah Đelešanu daje mrvice. Rekao sam, poput dobrih trenera, kao što vode djecu kroz treninge, tako svima nama dozira spram naše kvaliteta onoga što mi imamo. Zašto je strah poseban? Zato što je strah šejtansko oružje. Zato što je šejtan prokleti, kada je već obećao da će uništiti Adema i sve nas zajedno, tada dobio jedno veliko oružje, a to je strah. Naprosto je jezivo kada uđete malo dublje u priču sa ljudima pa vidite koliko smo mi svi puni strahova. Jeste li analizirali svoje strahove? Moja djeca svaki put kad hoće u školu, u strahu, hoće li ga pitati profesor ili neće li? U strahu, hoće li dobiti 5 ili će dobiti 3? Pa u strahu, ako dobije 3, kako će je popraviti? Pa u strahu ovom, u strahu onom. Dvoje mladih, kad se nađu, pala dade emociju između njih, pa počnu aškovati, sprva, eto vam odmah straha. Ima li on pored nje još koju drugu i on hoće li ona još s nekim drugim čosati, priđati i tako dalje. Eto opet straha. Na poslu, hoće li ići trgovina ili neće li ići trgovina. Jeste li analizirali koliko je strahova u nama? Jako, jako puno. Sada imate glavno pravilo kod suočavanja sa strahom. Vi morate strahu pogledati u oči direktno. To je jedini način da se iznesete sa njim. Direktno, otvoreno. Prvo da ga prepoznate, drugo da ga locirate, treće da vidite koliko je realan i četvrto, direktno ga u oči morate pogledati. Morate se suočiti sa strahom da biste ga riješili. U suprotnom će vas izjedati, bit će šejtansko oružje kojim će vas mlatiti čitavog života. Samo ako mu to ostavite. Strah je inače nerealna emocija. Dakle, nije kao neke ostale emocije. I Allah Đelešanu obećava da će nas iskušavati sa strahom. Da će strah uvijek biti tu negdje iza ćoška da nam prijeti. Da nas stalno drži budim. Zato živi bili, kad god osjetite strah, odmah se sjetite da vam je to Allahovo obećanje, da se vidi kako ćete postupiti i da ste na ispitu, da ste tada pod kontrolom. I dobro paziti kako reagujete u tim situacijama. Sljedeća stvar koja se spominje u ovom ajetu, biše imin al haufi wal džuri. Allah će nas iskušati sa glađu. Evo lijepi mjesec Ramazan je odlična prilika da mi vidimo kako podnosimo glad. Ne do vam Allah Đelešanu u ponovratne situacije, pa da imate situaciju da nema ni kile brašna u kući, onda biste vidjeli koliko je to teško iskušenje. Ne da vam Allah Đelešanu u situaciju da nemate posla, ostanete bez posla, pa se potroše zalihe. Prva stvar koja vam dolazi kao iskušenje je šta s porodicom? Kako prehraniti porodicu? E onda imate različite reakcije ljudi. Imate oni koji će izaći prositi, vidjeli ste da ima i takvih,
Imate oni koji će ukrasti, da bi sačuvali obraz. Imate oni koji će razmisliti, pa izmisliti neki novi posao, uraditi, zaraditi nešto kako bi prehranili porodicu i tako dalje. Jel vidite koja je filozofija iskušenja? Čim nas Allah Dželešanu stavi na iskušenju, šta se dešava? Separacija. Odmah separacija. Odmah se pokazuje naša suština. Pa onaj ko je sklon krađi, on će ukrasti. Imaće za to opravdanje. A onaj ko je čestit, on će potražiti neko novo rješenje da to pokuša premostiti, da pokuša naći neki način da to prevazići. Strah, prvo. Glad, drugo. Idemo treće iskušenje. وَنَقْسِ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ Allah Đelešanu nas obećava nam da će nas iskušati sa gubitkom života. I opet i min bišein, opet samo malo, ne epidemija. Malo kome će cijela porodica pomirati u roku od par dana. Nego postepeno. Sve nas je zakačila ova situacija. Svi smo izgubili nekoga. I znamo koliko je to teško. Koliko je to bolno. Koliko to potresa čovjeka i cijelo njegovo biće. Cijeli njegov život, pazite. Sam imao priliku gledati mama rahmetli kada je preselila 2002. godine. Koliko god da nam je bilo teško zbog nje, znate da nam je bilo još teže zbog babe. Znate zašto? Mama rahmetli završila svoju životnu priču, gotovo, Azrael došao i otišao. Ali bilo je posebno teško gledati babu zato što je njegov, on je ostao živ, ali njegov život je bio popolovljen. Sve ono što je ranije imao, odjednom je nestalo. I mi mu govorimo, hajmo kući, kaže on, kojoj je kući? Čovjek više ne može prepoznati gdje mu je kuća. Kada Allah Dželešanu iskuša nekoga sa gubitkom života, to su posebno teška iskušenja. Molim vas, budite oprezni. Ona su nam obećana. I zato su naši stari donijeli fantastičnu dovu. Šta su rekli? Samo nek je po redu. Samo nek je po redu. Ono će svakako doći. Ali, Allahume amin, nek ide po redu. Oni najstariji nek odlaze prvi, pa onda za njima oni kako koji dolaze. Znate, kao u vagoni, oni kako koji dolaze i tako. Samo nek je po redu. Kućete ljepšu dovu nego što je naš narod donio tu dovu. Budite oprezni kada govorimo o gubitku života. Tada ljudi baš pokazuju svoju prirodu koja je dosta, dosta teška. Jedne prilike Muhammed alejhiselatu vesselam je svjedočio kako jednoj ženi umrlo dijete. A kažu da je to jedna od najvećih bolova, pogotovo za majku, kad izgubi mlad plod svog srca. I žena je bila uplakana. I Muhammed alejhiselatu vesselam joj govori, sabora ženo. Ona kaže, ma pusti me, pusti mene i moj bol, onako otresi to. Pa ljudi kažu, pa šta ti je, znaš li da je to pejgamber Muhammed alejhiselatu, znaš s kim pričaš? A onda ona dođe sebi, potrča za njim, pa kaže, ja Resulallah, halali, izvini, ovako, onako. A on joj kaže, ne, ne, bol je kod prvog udarca, odnosno sabur je kod prvog udarca, odnosno tek kad te zakači, prvo što ti na um padne otkriva tvoju prirodu, otkriva tvoju suštinu. Tu se vidi tvoja matrica, šta si ti u stvari, kako si. Ova iskušenja su najteža, da nam Allah Dželešanu svima pomogne kad nas zakači i znajte da će nas 100% zakačiti. I tada se vidi koliko ste saburli, koliko ste izdržljivi. Suze nisu problem, da se razumijemo. Muhammed alejhiselam je u 60-nekoj godini izgubio sina Ibrahima. Pa je uplakanih očiju spuštao dječaka u kabur. Dijete malo, 2 godine, koliko imao, 3. Ali suze teku i on govori, mi smo zaista tužni zbog tvog odlaska Ibrahime, ali srce neće ništa reći protiv gospodara svjetova što ne treba, što nije na mjestu. To je taj kvalitet koji vjernik musliman ima. Imate koliko hoćete slučajeva gdje vidite kako Bošnjaci se divno drži u tim slučajevima. Gledali ste očeve šehida, majke šehida, kada gube svoju djecu, kako tako veličanstveno govori da je to, ja zaista zanimim svaki put kad mi na upadnu priče one koje sam ja lično svjedočio. Ali nije to jedini slučaj. Evo, prije 2-3 sedmice sam bio na jednoj svadbi. Jedna druga vrsta gubitka. Jedna mlada djevojka se udaje i krenula sada, eto, hajili svatovi krenuli i kad je se opraštala sa ocem i sa majkom i sa dedom,
a sve je ispoštovala, sve je bilo u redu, nije došla do mame. Kad je došla do mame, onda je suze prekinuši, jer ipak mlada, vrlo mlada se udala, a onda joj mama prelijepo reče, nijedne. Glavu visoko, uzdignutog čela, osmijeh na lice, sigurnim korakom u svoju sreću. Subhanallah. Ona gubi dijete u svojoj kući. To dijete ide sad u drugu kuću. Ali kad sam vidio svojim očima tu našu ženu, Bošnjakinju, kako tako dostojanstveno govori, ja sam se zaledio. Meni priče o ashabima su postale sporedne u odnosu na tu Hanumu, dakle, koja je tu situaciju istrpila. Jel vidite kvalitet te osobe? Tek kad su svatovi otišli, tek onda njoj suze potekoše i ona se onda skloni i tako dalje. E to su vam iskušenja kada Allah Đelešanu dadne, a vi pokazujete koji kvalitet imate kod sebe ili koji nemate. Lahko je pričati lijepe priče, lahko je glumiti ovo ili ono, ali naša suština se prepoznaje tek kada nas iskušenje zadesi. Allah Đelešanu obećava da ćemo gubiti i imetke i plodove. Kažu da su pitali Ebu Hanifu, može li čovjek biti bogat, a da bude zahid? Kažu, može. Ako je njegovo srce mirno, bez obzira na promjene ambijenta. Pošto Ebu Hanife trgovao sa tekstilom, kažu, držao je predavanje ljudima u džami i u trenutku držanja predavanja dođe glasnik na vrata i odmah zagalami i kaže, prekinte predavanje, pustinska oluja pomela kompletnu karavanu. Gledao vam, dragi Allah, nekom privredniku da dođe sada da poplava odnese 10 ili 20 šlepera, znate li vi šta bi to značilo za njega? I tu informaciju šalje Ebu Hanif, kažu, tvoja karavana je nastradala. Kaže, kadarullahu ma šaa fa'ala, Allah odredio i ono što je on htio ispunio, hajmo mi nastaviti sa predavanjem. Ni pomjerio nije. Jel vidite iskušenje? Njegov gubitak je ogroman, financijski, prividno, ali njegovo srce je potpuno stabilno, postojano, on vjeruje u Allaha Đelešanu, cijelim bićem i u Allahovu sudbinu. Nije prošlo dugo vremena, dolazi drugi čovjek, kaže, radujte se, nije iz našeg grada karavana, iz drugog, Ebu Hanife, tvoja karavana sačuvana. Pa kaže, ja sam rekao, kadarullah vama šaje feale, ostanite na predavanju, idemo dalje s predavanjem. Opet nije skakao od radosti, nije se veselio, nego nastavlja sa onim što je počeo. Dakle, kad dođu iskušenja, tada se vidi naša prava pravcata priroda. Ona dolazi do izražaja. I tada baš moramo maksimalno da budemo onakvi kakvi trebamo biti. Puno je tih situacija koje imamo u svom životu. Puno je iskušenja svakog dana. Mogu doći u raznim područjima. Međutim, najopasnija su iskušenja koja su u glavi, u umu. Na njih vas moram posebno upozoriti. Vi ste puno puta slušali kazivanje o Ejubu alejhi selam, jel tako? Sumnjam da ima iko među vama da ne zna priču o Ejubu alejhi selatu veselam, kako je on bio jako bogat, kako je imao obilnu porodicu, kako je imao puno stada, puno imetka, kako je bio milioner, kako je uživao u blagodatima, kako je to sve fino, lijepo bilo, i Allah Đelešanu odlučio da ga iskuša, pa mu pomrla stoka, upropaštena mu ljetina, djeca mu poumirala, i tijelo mu se razbolilo. Više puta ste čuli priču o Ejubu alejhi salatu vesselam. Uvjeren sam. I znate detalje te priče, nema potrebe da vam ja ponavljam sada. Lako je, ljudi moji, izdržati čir na svom tijelu. Jako lako. Znate gdje je problem? Problem je iznijeti čir u glavi, odnosno u mozgu, u ideji. Najteža su iskušenja kada čovjek ima u svojoj glavi poremećene stvari, kad njegova duša nije kako treba. A to je prva priča koja nam je ispričana, koja se odnosi na Adema alejhi salatu vesselama i šejtana prokletog. Vi dobro znate kada Allah Đelešanu stvorio Adema, kad ga oblikovao od zemlje i od blata, kad je u njega udahnuo dušu, kada Allah Đelešanu podučio Adema nazivima svih stvari, kada je Ademu dao znanje koje nije dao melecima i drugim stvorenjima, vi dobro znate kada je Allah Đelešanu tada rekao melecima, a šta je ovo pitao i za te stvari? Pa oni rekli, slavljen nek si gospodaru, mi ne znamo, mi znamo samo ono što si nas naučio. Pa kad je pitao Adema, Adema, reci im ti šta je ovo? Pa Adem sve fino lijepo poredao. Znate da je Allah Đelešanu tada naredio da padnu na seždu Ademu. Znate? I svi su pali. Osim jednog. Zašto ta jedan nije pao? Zašto nije pao? Čim je on iskušan? Jel mu tijelo bolilo? Nije.
Je li osiromašio? Nije. Šta se desilo? On je imao problem sa sobom. On je imao problem sa svojom dušom. Kada je Allah Dželešanu rekao, o Iblis, zašto nisi pao na seždu Ademu kad sam ti naredio? A onda prokletnik odgovara, ene hajru minh, ja sam bolji od njega. Halaktani mine nari o halaktahu mine tajin. Mene si stvorio od vatre plemenite, a njega od blata prljavog. Ne priliči plemenitom da pada na seždu manje vrijednom od sebe. Jeste li razmišljali koliko je ovih iskušenja u nama? Jeste li razmišljali koliko je zlobe među našim džematljama, među nama ovdje? Koliko je zluradosti? Koliko je mržnji? Vi stalno čekate neko iskušenje, ne do Allahu, nekoj teškoj bolesti. A najteža, najopasnija iskušenja su ova, s kojim je počela priča. Nemojte zaboraviti nikad hadis Muhammed alejhi salatu ve selam, da će čovjek raditi dijela dženetlija, pa će mu ostati koliko je pedalj da uđe u dženet. Pa će se pokazati njegova prava priroda. Pokazat će se da sve što je radio bila obmana. Pa će pred sami kraj života završiti u džehennemu. I drugi čovjek koji će raditi djela džehennemlija, pa će ostati koliko jedan pedalj da uđe u džehennem, onda će Allah Dželešanu dati da mu se pokaže kvalitet, pa će čovjek zablistati, pa će čovjek ući u džennet. Znate li koliko je bosanskih šehida dalo svoje živote i ako Bog da šehid su, a da nisu nijednog namaza obavili? A iz prvog dijela dovoljna vam je Iblis. Bio u odabranom društvu, bio posebno istaknut, bio posebno cijenjen, sve dok nije u njegov život ušao ko? Adem alejhiselam. Dakle, njegovo iskušenje je bio prihvatanje drugog stvorenja. Hajde ga prihvati takvog. I onda prokletni kaže, ja sam bolji od njega. Ono što mi često sebi kažemo i dajemo za pravo da smo bolji od drugih ljudi, karakterišemo ovaj ovakav, ovaj ovakav, ovaj ovo. Jel razumijete koje je to iskušenje? Ovdje i nema težeg. Sve gubimo zbog njega. A da vas pitam, da li je šetan bio u pravu kad je rekao ja sam bolji od njega? Mene se stvorio dva, tri, a njega od blata prljavog. Je li on stvarno bio u pravu? Jeste sigurni? Vidim, vrte glavama, kažu, nije bio u pravu. Dobro, da mi dalje recite, ko od vas ima kamin, bilo u svojoj kući, bilo na vikendici, pa tamo vatricu naloži, pa fino gleda, romantika fino, lijepo, onako uz opuštanje, pucketa vatrica, ha? Ili imamo, ili želimo da to imamo? To je Iblisova filozofija. Dobro, kad ste čuli za nekog čovjeka od nas da ima vrč sa blatom, da je fino, lijepo, ima u kući jedan vrč, da ima blata zamiješano tamo, blato i zemlja i voda i ovako, kad malo srce otvrdi, on pogleda, kaže, ti si od ovog stvoren, valja cuvo vratiti. Ste čuli za nekog da ima tako nešto? Nema. Je li neko od vas veseo kad ima blato oko kući? Ili se trudi svim silama, de trotuar, de ovo, nemoj da se prljaju cipele, nemoj da ovo, nemoj da ono. Nama blato smeta, mada je ono naša materija. To je filozofija Iblisova bila. On je u to gledao, ali to je potpuno pogrešna filozofija, površna. Kada je fitna u glavi, kada je iskušenje u glavi, to je belaj. Hajde razmislite. Koje stvorenje živi u vatri? Ima li jedno stvorenje da živi u vatri? Nema. Koje stvorenje ima koristi od vatre? Treba li vatra životinjama? Kravama, ovcama, jelenima, srnama, mravima, pčelama? Ima li jedno stvorenje da mu treba vatra? Nema. Treba li vatra biljkama? Ne, ne treba. Kad uđete suštinski, kad razmotrite stvari, kad uđete u dubinu, onda vidite koliki je promašaj Iblis prokleti napravio. S druge strane, od zemlje koristi imaju životinje i biljke itd. U stvari da apsurd bude još veći. Ko ima najveću, koje je jedino stvorenje koje ima korist od vatre, koje? Čovjek. Samo nama vatra treba.
Tako da je on osuđen, propao je zbog čovjeka, a u stvari sve vrijeme služi čovjeku. E zato šetan pokušava da nas iskušava, pa nas odvraća, nemoj na sabah, pa nemoj ovo, pa nemoj postiti, pa nemoj namaz u džematu klanjati, pa nemoj nam u kabelu, pa nemoj ovako, nemoj onako. Ali svaki put kad nas on navraća na ono što ne valja, kad ga pobjedimo, on u stvari ide nama u prilog. Pod jednim uvjetom. A taj uvjet je da pobjedimo. Da položimo ispit. Da položimo iskušenje. Da bude onako kako zaista treba biti. Dakle, iskušenja u glavi su jako opasna. Nažalost, neki ljudi pogrešno razumiju vjeru. Onda su zbog pogrešnog razumijevanja vjere, u ime vjere u stanju činiti užasne stvari. U vrijeme halife Hazreti Alije došlo je do pojave Haridžija, jedne žestoke grupacije koja je bila izuzetno ekstremna. I jedna grupa Haridžija je srela u pustinji jednog ashaba sa njegovom porodicom. I pogledajte šta znači iskušenje u glavi, kad ljudi potpuno nakaradno razumiju vjeru. Sreli čovjeka, ide čovjek, njegova žena i njegova djeca. Ovaj ashab je znao za Haridžije i znao za njihovu priču. I onda je on uzeo onaj Kur'an i okrenuo Kur'an između sebe i njih i rekao, između mene i vas je Kur'an, odnosno Allahov govor. Znate šta su tada ti džehennemski psi uradili? Šta su Haridži uradili? Kažu, onaj njihov vođa se natkučio, nasmijao se i rekao, u ime tog Kur'ana mi ćemo sada tebe ubiti, tvoju ženu i tvoju djecu uzeti kao roblje. I onda su zaista to i uradili. U ime Kur'ana su ubili tog časnog i plemenitog ashaba. O kojem iskušenju, braćo i sestre, govorimo u ovom slučaju? Je li iskušenje u tijelu u pitanju? Nije. Iskušenje u glavama, u zabludi. Kad čovjek sebi uvrti neke stvari da treba ovako, a ono se pokaže u stvari da je potpuno, potpuno, potpuno drugačije. Zato molim vas, svaki put kad ste u iskušenju, znajte da ste pod lupom. Da se gleda svaka vaša reakcija. Ali najpreće je da mi vidimo sami kako reagujemo. Zašto mi to radimo u stvari ili zašto ne radimo. Dakle, kad smo pod iskušenjima, tada se pokazuje koliko ima hajra u nama, koliko realno vrijedimo. Ako položimo ovaj ispit, onda znajte da Muhammed Ali Salat Veselam kaže da sreću na ovom svijetu mogu doživjeti i na ovom sreću na ova svijeta doživljavaju ljudi koji imaju tri svojstva. Dakle, nije samo priča o kaburu pa dalje, nego sreća i na ovom i na onom svijetu. Koja su to svojstva? Prvo, sabor u iskušenjima. Da strpljivo se nosi sa iskušenjem. Da razmišljaju o tome šta je, gdje je, kako je, ali o tome moramo posebno govoriti. Druga, da su zadovoljni sa Allahovom odredbom. I treće svojstvo je da zahvaljuju Allahu Đelešanu u rahatluku. Da čine dove Allahu Đelešanu kad su rahat. Pazite sada ovo. Kada nas boli zub ili kada nas nešto boli, znate šta svi radimo? Ma usta su nam puna dova. Ja rabi pomozi, ja rabi pomaga, ja rabi olakša, ja rabi ovo, ja rabi ono. Ali kad smo u rahatluku, kad smo u restoranu, kad smo ovako za ovim lijepim iftarom, pa nas uzme ona slast hrane poslije dugog dana, neki zaborave i bismilu proučiti. Aha. Naša priroda. Kad nas pritisne, onda cijelim bićem zovemo gospodara svjetova, ja rabi pomagaj, ja rabi pomagaj. Ali kad nas popusti, ko ima osjećaj da u rahatluku može zahvaljivati Allahu Đelešanu i činiti dovu, znajte da su to ljudi koji su sretni, koji nose radost sa sobom svugdje. Nemojte, molim vas, nikad zaboraviti tursku poslovicu koja kaže, radostan čovjek je poput sunca, gdje god dođe obasjava. Ljudi koji imaju radost, oni naprosto zrače. Ako su ljudi zadovoljni, ako zahvaljuju Allahu Đelešanu, kad su rahat, kad im ništa ne treba, kad im je sve po tamam, čini je dove Allahu Đelešanu, to vam je ova posebna kategorija. Ima još jedan prelijepi hadis i kuci gdje Allah Đelešanu kaže da će Allah Đelešanu na sudnjem danu
kad ljudi budu polagali račun, znate da će svako od nas izaći pred silnog gospodara svjetova i pojedinačno položiti račun za cijeli svoj rafting, koro od izvora dole do dna, za svaki dio će valjati položiti račun. Znate, kaže Muhammed a.s. u tom hadisi kuciju, da će se Allah Đelešanu tada nekim ljudima izvinjavati kao što se mi izvinjavamo jedni drugima. Subhanallah. Zašto? Pa će reći gospodar svjetova, robovi moji, ja sam vam pripremio posebno velike nagrade. Ali Allah najbolje zna našu bit, našu suštinu. Ali do tih nagrada niste mogli doći ni na koji drugi način nego da prođete kroz sve ono kroz što ste prošli. Sad kad ste prošli, sada vama pripadaju te vaše nagrade. Tako da svako iskušenje u stvari naš odgovor prilika da dobijemo mjesto koje nam je Allah Đelešanu obećao. I samo tako posmatrajte iskušenje. Dobar učenik, ja sam to gledao svojim očima i dan danas gledam. Dobar učenik, znate šta on traži? Traži dobar zadatak, njega dostojan. I on je najsretniji kad položi taj zadatak. Molim vas da svako iskušenje koje vas nađe u životu dočekate kao zadatak. Rekao sam vam na početku, ali moram opet ponoviti. Allah Đelešanu zna prije nego što ste vi dobili zadatak, zna Allah Đelešanu kako ćete ga riješiti. Znate li ko ne zna? Znate li? Vi ne znate. Mi ne znamo. E zato iskušenje dolazi. Da mi vidimo sebe, da mi sami sebe skontamo, kažemo, mogu ja i više čovječ. Ja rabi, ja mogu još više, ja hoću još više. Mi u stvari kroz iskušenja upoznajemo šta? Koga? Sami sebe. E pazite sada ovo. Iskušenja su različita. Rekao sam vam prvo iskušenje Iblisovo kako je bilo. Njegovo iskušenje je bio Adem, što je Adem dobio počast. Iskušenja su različita. Morate voditi računa o tome. Mudaris Nezim Halilović je prelijepo rekao. Ostavite me u punu prostoriju, punu novca, tako mi Allaha neću ni marku iznijeti. Zašto je rekao to? Zato što zna da je njegova jaka strana da nema potrebe za uzimanjem tuđeg novca. A ne do vam, dragi Bog, nekom mladiću zgodnu djevojku da ostavite na sjelu. Ili zgodnoj hanumi, ili zgodnoj djevojci, zgodnog mladića. Možete mu dati novca koliko hoćete. Neće vam marke uzeti. Ali ovo iskušenje ne do Allah Đelešanu. Ili neka druga iskušenja. Neko je mrtav hladan alkohol. Ja pričam učenicima, rekao, meni kad bi dali pun kamion kokaina, ja bih rekao, samo uzeo i istresio ga na deponiju. Kad jedan moj učenik kaže, ja budale je profesora. Direktno ovako, ja gledam u njega, rekao, ja bi istresio u Miljacku. Kaže, Boga mi profesor, ja bi trčao mreže postavio, ja bi fatuo to dole što ste vi istresli. O čemu govorimo? Različite iskušenja. Znate li vi svoju prirodu? Znate li vi gdje će vas iskušenje pogoditi? Neće tamo gdje ste jaki, nego tamo gdje ste slabi. Ako ste slabi na djeci, znate gdje će vas iskušenje snaći? U djeci. Ako ste slabi na parama, eto vam iskušenje s parama. Čeka vas 100%, samo je pitanje kad će vam doći. Ako ste slabi, muškarci sa ženama, žene s muškarcima, vaše iskušenje glavno, najteže gdje treba ispit položiti prije ili kasnije, tamo gdje ste slabi. Znate li svoju prirodu? Jeste li analizirali sebe? Subhanallah, čekaj, gdje se ja moram bojati, gdje se ne moram bojati? Pazite kod para. Jedna sura koju možda neki od vas znaju na pamet, sura Mutafifin. Mi imamo puno poštenih ljudi koji ne bi marku uzeli, znate zašto? Zato što im nije dopala prilika. Ne do mu, dragi Bog, da on donosi odluke, da može parama zamijeniti pare, i vidjeli bi vi njega kako on milione smiče u stranu. Ali imate u Kur'anu suru Mutafifin. Znate li vi ko su Mutafifini? Tu su vam poštenjačine kojima možete dati milion maraka bez problema i on će vam milion maraka vratiti. Ali ako uđu u tramvaj, prošvercovat će. To su ljudi koji su pošteni na milione, ali kradeti marku dvije.
mutafifini. I Allah Đelešanu se govori, prijeti im, vejlu lil mutafifin, teško onima koji uzmu markicu dvije, siću ovo, uzme od kone kilo brašna, dvije kile šećera, ne vrati. Uzme ovo, uzme ono. Uzmite hipotetičku situaciju, da neko od vas uzme od nekog dvije marke, posudi pa mu ih nikad ne vrati. Ne do Allah ili pogine kao šehid. Može li on ući u džennet dok ove se dvije markice ne vriješe? Znate da ne može. Sad zamislite, čovjek izgubio glavu, čovječe Boži, i čeka tamo na ulazu zbog dvije marke. Gdje je tu pamet? Iskušenja su različita. I molim vas, svako iskušenje je prilagođeno svakome od nas. A svako od nas ima svoju šifru. Zato je jako, jako važno da znamo sebe. Da znamo gdje se nalazimo, da znamo koje su nam jake strane, koje su nam slabe strane, da se spram toga ravnamo i kad nas već zadesi iskušenje, da kažemo, kao što je u ovom ajetu koji smo na početku proučili, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ja sam Allahov bol, ja se vrati Allahu. Nemam ja pravo na to. E sada, nastavak ajeta je za mene posebno fascinantan. Nadam se da ću vam stići to reći. Kad se nalazite u iskušenju, Allah Đelešanu kaže, ulaike alehim salavatullahi, subhanallah. Braćo i sestre u islamu, kad ste u iskušenju, na vas Allah Đelešanu donosi salavate, subhanallah. Dvije su situacije kad Allah Đelešanu vas blagosilja. Prva je kad vi donesete salavat na Muhameda, pejgambera Muhameda alaihi salatu veselama, pa kad god kažete sallallahu alaihi veselam ili alaihi salatu veselam, kako kaže Muhammed alaihi salam, ko donese na mene jedan salavat, Allah Đelešanu na njega donosi 10 salavata. Dakle, prva situacija kada vas Allah Đelešanu spominje kod meleka je kad donesete salavat na Muhameda alaihi salatu veselama. A druga situacija je koja? Kad ste u iskušenju i kad polažete ispit. Kad polažete, kad prolazite kroz to iskušenje. Allah Đelešanu tada vam obećava i kaže ulajke alejhim salavatullah. Nad vama su Allahovi salavati. Allah vas blagosilja tada kad ti je najteže. Bez obzira u čemu ti je najteže. Bez obzira da li bile neke misli, da li bila nestašica para, da li ovo, da li ne do Allah neko preselio, samo neka je po redu i tako dalje. I onda na kraju kaže ulajke humul muhtedun. Pazite sada ovo. Ovo je opet posebno fascinantno, subhanallah. Mi svi znamo Fatihu. I kad učimo Fatihu, šta mi učimo u toj Fatihi? Ihdine sirat al mustekim. To je dova. U toj dovi mi kažemo šta? Gospodaru, uputi nas na pravi put. Mi tek molimo Allaha Đelešanu da nas uputi. A kad ste u iskušenju, kad položite iskušenje, Allah Đelešanu vas blagosilja i na kraju vam kaže šta? Vi ste već upućeni. U Fatihi tek tražite uputu. Ali kad položite ovaj veliki ispit, a ima ih jako puno, to znate po svom životu, kad položite ovaj veliki ispit, onda dobijate potvrdu da ste na pravom putu, da uspješno plovite ili kao što sam počeo izlaganje, da prolazite vi niz rijeku života. Dakle, na raftingu ste života, uspješno prolazite sve one zapreke koje su kod vas i na kraju vas čeka lijepa, fina, mirna luka, to je ako Bog da, džennet. Pa ja molim Allaha Đelešanu da nas sve počasti, dakle, prije svega sa ovim raftingom, životnim raftingom, da nam dadne snage i pameti da slušamo pravila, da vodimo računa kad uletimo u brzake, kad ste u iskušenjima, tada ste u brzacima, odmah da vam kažem. U iskušenjima ljudi ispadaju, čamce prevrću, dakle vi gledate, ako ste pametni, ako ste kako treba, vi prolazite tu bez ikakvih problema i možete koliko hoćete brzaka proći, mirni, sigurni i tako dalje. A na kraju svakog raftinga dolazi šta? Ona lijepa, mirna luka gdje se vi prisjećate puta kojim ste prošli. Pa molim Allaha Đelešanu da vas počasti, ako ništa, barem ove godine da obavite neki od ovih raftinga, vi sami izaberte, hoćete li na Neretvi ili na Uni ili na Vrbasu, vi god hoćete. Ako imate neko pitanje, ja sam ovdje za vas raspoložen. Esselamu alaikum.